Kod Aleksandrije pronađeni delovi olupina nestalog aviona. Sahranjen knez Aleksandar Karađorđević. Kokeza jednoglasno izabran za novog predsjednika Fudbalskog saveza Srbije. Izbornu listu Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj na konsultacijama za određivanje mandatara nove vlade kod predsjednika Srbije Tomislava Nikolića predstavljaće zamenik predsjednika stranke Nemanja Šarović i generalni sekretar Nataša Jovanović, saopštili su srpski radikali. Navodi se da je predsjednik Nikolić konsultacije s predstavnicima SRS-a zakazao za ponedeljak 23. maj u 10 sati i 30 minuta. Konsultacije će biti održane u zgradi predsjedništva. Bivši član Srpske napredne stranke i narodni poslanik Saša Mirković objavio je svoju kandidaturu za predsjedničke izbore 2017. godine. Pored Mirkovića svoju kandidaturu najavili su aktuelni predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, bivši predsjednik Srbije Boris Tadić, bivši predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić, lider SDPS-a Rasim Ljajić, predsjednik SRS-a Vojislav Šešelj, kao i lider aktivne Srbije Dušan Janjić. Spremnost da se kandiduje za tu funkciju sljedeće godine najavila je i predsjednica DSS-a Sanda Rašković Ivić. U Jagodini je danas održana konstitutivna skupština grada na kojoj je za predsjednika skupštine ponovo izabran Dragan Marković Palma, a za gradonačelnika je također ponovo izabran Rastko Stevanović. Skupština grada Jagodine ima 31 odbornika, 21 koalicija SPS-JS, a 10 SNS. Egipatska vojska saopštila je danas da je pronašla delove olupina nestalog aviona Egypt Aira 290 km severno od mediteranskog grada Aleksandrije. Mornarica je, kako se tvrdi u saopštenju egipatske vojske, također pronašla neke od ličnih stvari putnika i trenutno pretražuje tu oblast, tragajući za crnom kutijom aviona, preneo je Reuters. Avion Egypt Aira tipa Airbus A320 sa 66 putnika i članova posade u sredu kasno uveče je nestao s radara na liniji Pariz-Kairo, a egipatske vlasti smatraju da je veća verovatnoća da je avion oboren pomoću bombe nego da je reč o tehničkom kvaru. Rusija je najgori deo ekonomske krize prevazišla u 2015. godini, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin na samitu Rusija-ASEAN u Sočiju, kojem se obeležava 20 godina od početka partnerstva Rusije i organizacije koja okuplja zemlje Jugoistočne Azije. Akcije Ruske centralne banke na planu uvođenja plivajućeg kursa za rublju omogućile su ekonomiji da se prilagodi i očuva visok nivo deviznih i zlatnih rezervi u ekonomiji. Kao rezultat toga što i stručnjaci potvrđuju, najgori deo krize prevaziđen je u 2015. godini, izjavio je Putin. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov kaže da je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg trebalo prvo da razgovara s Moskvom o mogućnosti održavanja sastanka Rusija-NATO, a ne da ga sam unapred najavljuje. Zašto je to rekao? Savet Rusija-NATO operiše na bazi konsenzusa. Ako žele da o tome razgovaraju, treba da razgovaraju s nama, a ne da se odmah late mikrofona, rekao je Lavrov. Associated Press je ranije preneo Stoltenbergovu izjavu da je NATO postigao široku saglasnost da treba održati još jedan sastanak s Rusijom pre nego što se lideri NATO-a budu sastali u Varšavi u julu ove godine. Haški osuđenik Radovan Karadžić zatražio je danas od sudskog mehanizma u Hagu dodatnih 90 dana za podnošenje žalbe na presudu kojom je u martu osuđen na 40 godina zatvora. U podnesku koju je potpisao član pravnog tima savjetnika Karadžića Peter Robinson, navodi se da je zbog neadekvatnih resursa koji su na raspolaganju timu odbrane nemoguće podneti smislenu žalbu do 22. juna. Karadžić je dobio 60 dana za podnošenje žalbe, a taj period ističe 22. juna, saopštio je tribunal. U crkvi Svetog Đorđa na Oplencu danas je sahranjen knez Aleksandar Karađorđević, sin kneza Pavla Karađorđevića i kneginje Olge. Posmrtni ostaci kneza Aleksandra u Beograd su preneti 18. maja, a protekla dva dana građani su odavali posljednju počast preminulom knezu u mauzoleju na Oplencu.
Knez je sahranjen u porodičnom mauzoleju u kojem počiva 25 članova porodice Karađorđević. Liturgiji u crkvi Svetog Đorđa i sahrani prisustvovao je i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, a u ime vlade i premijera Vladimir Božović, savjetnik predsjednika vlade. Sahrani su prisustvovali i članovi porodice Karađorđević, predstavnici diplomatskog kora i građani. Knez Aleksandar Karađorđević umro je 12. maja u Parizu u 92. godini. Dosadašnji potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije Slaviša Kukeza imenovan je danas za prvog čoveka te organizacije na izbornoj skupštini u Staroj Pazovi. Kukeza je dobio jednoglasnu podršku 77 delegata i tako zamenio Tomislava Karadžića koji je 8 godina bio na čelu saveza. Kukeza, jedini kandidat za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, dobio je četvorogodišnji mandat u periodu od 2016. do 2020. godine. Ujedno Karadžić je također jednoglasno izabran za počasnog predsjednika zbog, kako je rečeno, velikog doprinosa Fudbalskom savezu Srbije. Novi članovi izvršnog odbora su Branko Stojaković, Novica Tončev, Miodrag Janković, Goran Bunjevčević, Goran Milanović, Savo Milošević, Darko Ramovš i Janko Žamberi, dok će generalni sekretar ostati Nebojša Ivković. Srpski plivači Čaba Silađi i Ivan Lenđer plasirali su se u polufinale Evropskog prvenstva u Londonu u disciplinama 50 metara prsno, odnosno 100 metara delfin. Silađi je zauzeo drugo mesto u posljednjoj kvalifikacionoj trci s vremenom 27,54 i s ukupnim petim rezultatom obezbedio polufinale, dok je Lenđer zauzeo 15. mesto u kvalifikacijama s vremenom 53,23. Polufinala su na programu večeras. Najbolji teniser sveta Novak Đoković na startu Roland Garrosa igraće protiv Yen Hsua Lua iz kineskog Tajpeha. Odlučeno je danas žrebom u Parizu. Đoković je u istoj polovini žreba s Rafaelom Nadalom, što znači da bi duel sa španskim teniserom mogao da usledi u polufinalu. Janko Tipsarević igraće protiv Kanađanina Miloša Raonića, protivnik Dušanu Lajoviću biće Amerikanac Denis Kudla, a Viktor Trojicki će na megdan Bugarinu Grigoru Dimitrovu. Sutra će na severu i zapadu Srbije biti pretežno sunčano, a u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Od sredine dana intenzitet padavina u slabljenju, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Temperatura će biti u intervalima od 10 do 14 stepeni, a najviša dnevna od 18 na jugu i istoku do 24 stepena na severu i zapadu. Više padavina očekuje se ujutru i pre podne na jugu i istoku. U Beogradu se očekuje promenljivo oblačno vreme tokom dana s dužim sunčanim intervalima, s jutarnjom temperaturom oko 13, a najvišom dnevnom oko 22 stepena. Više o ovim i ostalim vestima potražite na našem sajtu.